Dobro jutro kolega, dobro jutro svim našim gledalcima. Tako mi se trenutno nalazimo na Vojnoj gimnaziji. Kao što si rekao, konkurs je započeo 15. februara. Otvoren je za sve učenike koji žele da se upišu u školsku 2024-2025 na Vojnu gimnaziju. Više o tome reći će nam potpukovnik Blagoje Đačić. Dobar dan. Da li možete da nam kažete šta učenici koji žele da upišu Vojnu gimnaziju, koje uslove, odnosno, trebaju da ispune? Dobrodošli u Vojnu gimnaziju, dobrodošli u školu učenika čije je oružje znanje, dobrodošli u internat budućih oficira Vojske Srbije čija je imovina čast. Ove godine raspisali smo konkurs za 110 učenika za prijem u Vojnu gimnaziju, od toga 80 učenika za opšti smer i 20 učenika za vaskolarni smer u prvi razred i po 5 učenika za opšti smer u drugi i treći razred. Svi naši kandidati moraju da ispune opšte i posebne uslove koji su propisani konkursu. Pored odličnog i vrlo dobrog uspeha u toku školovanja u osnovnoj školi i primjernog vladanja, kandidati treba da pripreme potrebnu dokumentaciju i da donesu da predaju ovde kod nas u Vojnu gimnaziju ili da pošalju putem pošte. Zatim sledi proces selekcije u okviru kog kandidati prvo prolaze psihološku procenu, zatim medicinsko-zdravstvenu procenu, zatim sledi provera fizičke sposobnosti, provera znanja iz matematike i srpskog jezika i bezbednostna provera. Na kraju celog procesa selekcije kandidati se rangiraju i na osnovu postignutih rezultata primaju se na školovanje najuspešniji kandidati. Svi kandidati mogu dodatno da se informišu o uslovima konkursa na sajtu Vojne gimnazije, mogu da nam pišu na mail Vojne gimnazije, mogu da nas pozovu na date brojeve telefona, a mogu i da dođu kod nas ovde u gimnaziju svake subote na otvorena vrata od 10 do 13 časova i da se na licu mesta upoznaju sa konkursom i sa svim uslovima školovanja Vojne gimnazije. Vojna gimnazija je poznata po tome da ima visokostručni kadar. Možete li nam reći kako izgleda školovanje u Vojnoj gimnaziji? U Vojnoj gimnaziji školujemo učenike na opštem smeru i na vaskolarnom smeru. Školovanje se realizuje po principu gimnazija opšteg tipa u Republici Srbiji sa dodatkom opšte stručnih i opšte vojnih predmeta i specifičnim van nastavnim sadržajima u toku školovanja. Pa tako učenici na početku prve godine prolaze kroz period prilagođavanja, zatim obuku u plivanju, u toku prve godine imaju teme iz vojnih pravila i propisa, zatim iz vojne etike i morala vojske. U toku druge godine realizuju obuku u skijanju, realizuju nastavu iz vojne topografije. U trećoj godini imaju taktičku obuku sa osnovama taktike i u četvrtoj godini naoružanje sa nastavom gađanja. U toku celog školovanja učenici realizuju nastavne posete u jedinicama Vojske Srbije i ustanova Ministarstva odbrane. Takođe, realizuju nastavne posete i ustanovama Republike Srbije koje su značajne za proširenje opštih znanja učenika Vojne gimnazije. Učenici vaskolarnog smera u toku školovanja realizuju, odnosno imaju nastavu iz posebnih predmeta koji su vezani za vojno vazduhoplovstvo. Zatim u drugoj godini realizuju padobransku obuku i obuku preživljavanja u prirodi, odnosno specifičnu ishranu u prirodi. U trećoj godini realizuju obuku u motivacijono letenje jedrilicama i u četvrtoj godini na kraju školovanja realizuju selektivnu letačku obuku na školsko-trenažnim avionima. I u toku celog školovanja oni takođe realizuju nastavne posete jedinicama ratnog vazduhoplovstva i protivvazduhoplovne odbrane Vojske Srbije. Hvala puno. Takođe sa nama je i učenik Vojne gimnazije Vlajislavljević Nikola, je li tako? Tako je. Da li možeš da nam kažeš, potpukovnik nam je rekao koje su sve vannastavne aktivnosti, da li možeš da nam kažeš šta za tebe to predstavlja? Da, naravno, pored izuzetno nastavničkog kadra koji čine profesori izuzetni da pripreme učenike za dalje školovanje u Vojnoj akademiji, tu imamo razna takmičenja gde učenici, to je profesori, pripremaju učenike za takmičenja na gradskom, opštinskom i republičkom nivou. Pored toga imamo i razne nastavne sekcije poput literarne sekcije, novinarske sekcije, dramske i mnoge druge. Pored, naravno, nastavnih sekcija imamo i sportske sekcije koje spadaju fudbalska, košarkaška, odbojkaška, rukometna, atletska, veslačka, orijentiring. Pored toga, naravno, imamo i borilačke sekcije
kao što su aikido, judo i karate. Lično ja se bavim judom, odnosno treneram judo u sekciji vojne gimnazije. Učestvujem na ekipnim takmičenjima u Ministarstvu odbrane Vojske Srbije. Sad skoro je bilo takmičenje u januaru u 72. specijalnoj brigadi gde smo osvojili treće mesto. Hvala puno. Hvala puno. Evo, pozivamo još jednom sve zainteresovane da se prijave na konkurs vojne gimnazije. Studio. Upravo tako.